U pregledu interneta izdvojili smo prigodno stranice na kojima možete provjeriti kvalitetu mora na vašoj plaži. Također, upoznajte Creative Commons licencu i prilagodite početnu internetsku stranicu svojim afinitetima. Simbaloo nudi alat za jednostavnu izradu početne stranice interneta koja je dopadljiva i intuitivna. Svaka ikona ponuđena mreže predstavlja adresu koju dodjeljuje korisnik ili je unaprijed definirana predkonfiguriranim postavkama popularnih tema. One najpopularnije moguće je naći u osnovnim tabovima, dok specijaliziranije treba potražiti ili samostalno kreirati. Simbaloo pojednostavljeno predstavlja izbornik s favoritima, koji je nešto ljepši i pregledniji. Kakvoća mora na jadranskim plažama svakodnevno se kontrolira. Kakva je situacija na onoj gdje želite provesti ljeto, možete provjeriti na web stranicama Instituta za oceanografiju i ribarstvo. Interaktivna karta nudi prikaz kompletne obale, dok točke predstavljaju mjesta gdje se mjeri kakvoća mora. Osim opisne ocjene, tu se nalaze i specifične informacije za svaku mjernu točku, koje također mogu biti vrlo korisne, poput temperature mora, opremljenosti neke plaže i slično. Creative Commons je organizacija koju je osnovao Lawrence Lessig, harvardski profesor i politički aktivist. Njezin cilj je olakšati korisnicima zaštitu svojih kreativnih radova uz olakšavanje njihovog daljnjeg dijeljanja, uređivanja, remiksiranja. U tu svrhu kreiran je čitav niz autorskih dozvola koje konkuriraju tradicionalnim autorskim pravima. Na predstavljenim stranicama zainteresirani korisnici se mogu pobliže upoznati sa Creative Commons licencama koje su prevedene i na hrvatski jezik.